U poslovnom izveštaju kompanije Jugoimport SDPR za prošlu godinu nije prikazan javni podatak koliko je plaćeno Rusiji za naoružanje koje se sada ne može dobiti zbog međunarodnih sankcija i blokade ruske privrede. Srbija je prošle godine ugovorila nabavke naoružanja i vojne opreme u vrednosti od 1 milijarde i 318 miliona dolara. Taj iznos je veći od ukupne vrednosti svih nabavki naoružanja i vojne opreme od decembra 2016. godine, kada je pokrenut proces modernizacije Vojske Srbije. U izveštaju poslovanju kompanije Jugoimport SDPR za prošlu godinu, kao iznos ugovorenih nabavki navedeno je da se radi o 287 pojedinačnih ugovora ugovorenih sa 31 zemljom sveta. Ovi podaci ne preciziraju da li deo tih ugovora su ugovoreni namenski za nabavku naoružanja i vojne opreme za Vojsku Srbije, ali se na osnovu njih može proceniti nabavka naoružanja jer je kompanija Jugoimport SDPR zadužena za sve nabavke kapitalnih sredstava vojne namene i u toj listi je praktično svo naoružanje i vojna oprema koja se uvozi za Vojsku Srbije. Neki od ugovora potpisani su za potrebe domaće proizvodnje u fabrici borbeni složeni sistemi i ostalima koje su u vlasništvu kompanije Jugoimport SDPR. Indirektno su navedene nabavke naoružanja i vojne opreme za Vojsku Srbije, jer su, na primjer, borbena oklopna vozila Lazar 3 i Bol Miloš, koje su u serijskoj proizvodnji za domaće potrebe, pokreće američki motor i imaju francusko nezavisno oslanjanje. Obzirom da trenutno nema informacija o tome da postoje aktivni ugovori za borbene sisteme za izvoz, narudžbine za složene borbene sisteme možemo da smatramo da su namenjene za modernizaciju vojne tehnike Vojske Srbije. Deo ugovora za uvoz naoružanja i vojne opreme se odnosi na preprodaju raznih sredstava i još neke proizvode, koji u ukupnoj vrednosti ugovorenih poslova ne predstavljaju znatan udeo. Prema podacima izveštaja o poslovanju kompanije Jugoimport SDPR za prošlu godinu realizovani su uvozni poslovi u vrednosti od 223 miliona i 400 hiljada američkih dolara. Od tog iznosa 186,2 miliona dolara su nabavke naoružanja i vojne opreme za Vojsku Srbije i 37,2 miliona dolara sredstava za proizvodnju. U unutrašnjem prometu ugovoreno je 92,3 miliona dolara i odnose se uglavnom na modernizaciju Vojske Srbije. Ogroman porast nabavke naoružanja podrazumevalo i nove velike ugovore sa velikim proizvođačima naoružanja, i to su: najveći partner je bila Rusija, od koje su naručeni 4 jurišna helikoptera Mi-35M, 3 srednja transportna helikoptera Mi-17V5, 2 baterije sistema protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1M, sistemi za protivelektronska dejstva Krasuha i borbu protiv dronova Repelent itd. U poslovnom izveštaju kompanije Jugoimport SDPR za prošlu godinu nije prikazan javni podatak koliko je plaćeno Rusiji za naoružanje koje se sada ne može dobiti zbog međunarodnih sankcija i blokade ruske privrede. Svakako se radi o velikom previdu državnog rukovodstva i njihove nesmotrenosti da se ugovara nabavka tehnike sa zemljom koja se pripremala za rat i podrazumevamo da je obavešteni rad iz Srbije obezbedio pravovremene i tačne informacije o prilikama u Ukrajini i Rusiji. Što se tiče nabavke naoružanja i vojne opreme sa zapada, tu su stvari mnogo transparentnije. Kako su već ranije čelnici Srbije zvanično najavili, radi se o novim nabavkama koje su ugovorene prošle godine, a radi se o kupovini višenamenskih radara iz Francuske i to familije Grandmaster 400, Grandmaster 200 i Grandmaster 60 za sistem vazdušnog osmatranja i javljanja i za jedinice protivvazduhoplovne odbrane. Od kompanije Airbus je kupljeno 10 višenamenskih helikoptera H-145M za Vojsku Srbije, kao dodatna nabavka i kompletiranje eskadrile sa ranije nabavljenih 5 helikoptera na osnovu ugovora iz decembra 2016. godine, sa kojim je počeo proces modernizacije Vojske Srbije. Unutar zemlje Ministarstvo odbrane, Ministarstvo finansija i Jugoimport SDPR ugovorili su nabavke naoružanja domaće proizvodnje sa velikim udelom uveznih agregata i uređaja, što znači da borbeno oklopna vozila sa ruskim oružnim stanicama neće biti serijski proizvođena, jer je trenutno nemoguća njihova isporuka radi sastavljanja domaćih složenih borbenih sistema.
A šta vi mislite, koliko je sa navedenom nabavkom naoružanja Vojska Srbije povećala svoju moć u odnosu na onu vojsku koja je branila Srbiju i Crnu Goru 1999. godine?